Dobar dan svima, ja sam Kenan Magoda, predsjednik povjerenstva Turističke zajednice Kantona Sarajevo. Zahvaljujući USAID program za turizam za sve turističke industrije na nivou Kantona Sarajevo BiH, USAID spremio preko 20 platformi, to je certifikata o postupanju u vrijeme pandemije za COVID prevenciju. Ono što je najvažnije je da spremno dočekamo izlazak iz pandemije za sve naše vrijedne turiste koji će dolaziti na nivou kantona Sarajeva i na nivou čitave naše Bosne i Hercegovine. Poštujemo mjere i safe travel.